أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعلم مدالي أساء سيرام الله وبسلانيك محمد صلى الله عليه وسلم. Spomenuli smo da je Allahov poslanik učinio hidžu, došao u Medinu, započeo je novi život, nova etapa u historiji Islama. Polako Allahov poslanik, kao što smo rekli, pobratimio ljude, ljudi počeli polako da se snalaze, novi život opušteno počinju sa propisima vjere. Do tad nije bilo propisa. Međutim, sad, nakon hidže, pa u naredne dvije godine, većina propisa se spušta. Većina propisa, šerijatskih propisa, obaveza, dolazi. Međutim, obavezama počinje na prvom mjestu ezan. Spominje se da muslimani u samom početku nisu imali, što kažu, predstavu kako da pozovu ljude da dođu na namaz. Nego je bilo, hajde da klanjamo, hajde dođite i tako dalje, pa su razmišljali mnogo kako bi to bilo da imaju neki način da oglase početak namaskog vremena. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao neki od ashaba, jedan od njih Abdullah ibn Zaid, drugi Omer radijallahu anhu, stoji da su usnili ezan u potpunosti, ko što je i dan danas. Pa su došli kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su mu ispričali: "O Allahov poslanice, u snu nam je došlo to i to." Ovaj Abdullah ibn Zaid stoji da je pričao, kaže: "U snu sam vidio da mi je nuđeno zvono, pa sam ga odbio, da mi je nuđeno, ne znam ti, pa sam odbio, nisam htio da prihvatim, na kraju sam čuo riječi ezana." Pa onda proučio ezan i kaže Allahov poslanik: "Ovo je fina stvar, odnosno ovo je stvar sa kojom ćemo, ako Bog da inšallah, oglašavati početak namaskog vremena." Podučili su Bilala ezanom i Bilal kreće prvi, odnosno u čiji ezan poziva ljude da se ljudi okupe na molitvu. Hvala Allahu, kao što rekao, muslimani opušteni, radosni, obavljaju namaz, obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, opet s vremena na vrijeme, ljudi koji su željeli da se islam ugasi, pokušavaju da iznađu metod kako da dođu do Allahovog poslanika da ga ubiju. Da ubiju velikane koji su oko Allahovog poslanika da bi se islam ugasio. Stoga je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem morao s vremena na vrijeme da pošalje po neku izvidnicu da vidi šta ljudi rade oko Medine, šta se sprema. To je ono što kažemo mi, oprezan insan. Mora da je uvijek, što kažu, budan, nema spavanja. Jer čovjek koji spava, ne razmišlja šta se dešava, ne presreće, što kažu, spletke neprijatelja, taj ne može da uspije. Taj ne može da uspije. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije spavao u smislu da ga to nije interesovalo, nego je sve gledao šta se dešava oko Medine. Sa'd ibn Ebi Vekas, odnosno Sa'd ibn Muaz, on je bio ensarija iz Medine. Rekli smo da je primio islam posebno, da je njegovo pleme primilo islam, da je dočekao Allahov poslanika, velikan Medine. Kaže: "Allahov poslaniče, hoću da odem da obavim umru." Kaže Allahov poslanik: "Pa nije jednostavno, odnosno bojim se za tebe, šta će ti uraditi stanovnici Mekke?" Kaže Allahov poslaniče: "Pusti mi, ja ih se ne bojim. Hoću da odem da obavim umru, usput da vidim šta razmišljaju, šta rade, šta pripremaju." Kaže: "Pa je došao da obavi umru." Tamo ga je prihvatio Safvan, koji je bio njegov prijatelj prije nego što je ovaj primio islam. Safvan ga prihvatio i poveo ga pored Kabe. Kaže, on je obavio umru, završeno sve to bilo, tavafio oko Kabe, pa ga je primetio Ebu Džehl. Pa mu se zaleteo Ebu Džehl i kaže: "O neprijatelju, primio si Muhammeda u Medinu, našeg najvećeg neprijatelja, a sad si došao mirno ovdje da šetaš oko Kabe, e nećeš." Pa je Safvan, koji ga je prihvatio, skočio protiv Ebu Džehla, iako su bili mušnici obojica. Kaže: "Ja sam mu dao garanciju da mu niko ništa neće, ja sam ovo, ja sam ono." Međutim, Sad se nije bojao. Kaže mu: "Sad slobodno, uradi što god hoćeš. Zabrani mi da obavim tavaf, a više tvoja ni jedna karavana neće proći pored Medine za Šam." Sprečava im izvor prihoda, izvor hrane, financije, jer oni su najviše trgovali iz Mekke prema Šamu, prema Siriji, prema Jordanu, a tu morali su da prođu pored Medine. Kaže: "Sad mi zabrani Kabu da obavim tavaf, pa ćeš vidjeti šta će vam se dogoditi uskoro." Kad je čuo te riječi, kaže Kodemek: "E dobro, pošto te Safan branio, ja te nisam sada, vidio bi ti ide." Međutim, kaže, skonto, s čemu se radi? Pustio ga, on obavio tavaf, vraća se.
počinju opet neke, to kažu, trzavice, neka razmišljanja, kako će, šta će. Allahov poslanik tu u Medini ima jedan veliki problem. Veliki problem su Jevreji. Šta se s njima dešava? Ti Jevreji, brate, pažnje, mnogo bitna stvar, ti Jevreji u svojim knjigama stari našli su da će posljednji Allahov poslanik doći baš tu u Medinu, da će da se doseli i da će tu da živi i od tale da počne širenje vjere. Pa su rekli ti Jevreji koji su se doselili, nisu starosedioci, nego se doselili tu. Rekli su, hajde da odemo mi da ga dočekamo, jer sigurno će biti od nas. Sigurno će biti od Jevreja. Najviše Allahovi poslanika bilo od Jevreja. I oni su očekivali da će taj biti posljednji od njih. Pa su otišli dole i napravili svoje stanove, svoje kuće, sve to izgradili, raširili se, imali svoje trgove, imali sve to. Znači, trgovali jaki, uvijek bili trgovci, bogati. Živeli sa tim Arapima, mušricima u Medini. I stalno Jevreji prijatili Arapima i govorili, vidjet ćete vi kad nam dođe poslanik. Pa se mi ujedinimo protiv vas, vidjet ćete što će biti. Međutim, sad došlo vrijeme, poslanik nije od Jevreja, nego poslanik od Arapa. E sad se Jevreji zainjatili. Pazite, Jevreji se zainjatili, njat se sa Bogom, njat se sa Allahom šantara. Kažu, pošto nisi poslao poslanika od nas, nećemo nikad ovoga prihvatiti, Arapa. Ne možemo da ga prihvatimo, Arapi su po njihovom, po jevrejskom, Arapi su niža klasa od nas i mi ne prihvatamo poslanika od njih. I sada Allahov poslanik Muhammed s.a.v. gleda šta sa njima da radi. Jer oni se injate, protive, se potkopavaju i Allahov poslanik piše medinsku, odnosno ustav, medinska povelja, tako se zove. Nije možda bilo direktno napisano odmah i tako dalje, ali uglavnom uspostavljaju jedan zajednički dogovor. Dogovor zajednički sa Jevrejima, mušricima i sa muslimanima, svi zajedno. U tom ugovoru stoji da niko prisilno od ovih posebno Jevreja neće biti natjeran da primi islam. Pušta im se da rade, odnosno da imaju svoju vjeru, da sprovode što oni hoće, tako da ne mislimo te svoje vjere, niko im neće ništa braniti. Jedna tačka. Druga tačka koja je mnogo bitna jeste da kogod da napadne Medinu, svi zajedno moraju da je brane. Pazite sad, mušici Mekke, ako napadnu Medinu, i Jevreji moraju zajedno da brane. Ako neko napadne Jevreje, i Allahov poslanik i muslimani moraju da brane Jevreje. Zajednički dogovor, napravila se ta povelja. Kaže, ovo je jedan od prvih tih državnih ustava ili prvih državnih zakona koji je ikad urađen na tom principu. Koga je uradio? Muhammed s.a.v. Napravio faktički da to mjesto bude sigurno za svija. I svi su bili zadovoljni. Međutim, Jevreji nisu mogli mnogo to da trpe. Njima to nije odgovaralo, vidite kasnije, sve jedno za drugim plemenom su to prekršili i uništili i upropastili. Nije to išlo kako treba, nije im odgovarao taj ugovor. Šta se dešava? Mušici Mekke pokupili sve ono što su muslimani ostavili iza sebe u Mekke. Muslimani bežali, prošlo smo rekli, mogli samo da ponesu neke najosnovnije stvari koje su pokupili na svoje kamili ili na pojednu kamili i pobegli. Ostalo veliko bogatstvo muslimansko u Mekke. Ostalo, ne znam ti, primjer radi čilimi, ostale, ne znam ti, šerpe, tepsije, neko imao neke zlatne posude, neko imao srebrne, neko imao, ne znam ti, ovo imao. I kaže, mušnici su sve to pokupili i krenuli za Šam da to prodaju. I malo, kaže, oko stotinu, a negdje stoji 1000 kamila, koje su bile natovarene, znači, s tim tovarom, sila i malo tih kamila koje su krenuli. I čuo je to Allahov poslanik Muhammed s.a.v. da su istjerali taj imetak toliki, da odu za Šam da prodaju, nakon toga da se vrati, tako dalje. I sad kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. svojim ashabima, hajde da presretnemo, da uzmemo ono što je naše, da uzmemo ono što pripada nama. I Allahov poslanik poziva svoje drugove ashabe da krenu. Pazite, nije bilo morate svi, nego brzo, ko je spreman sad, odavde sad, ko je spreman sad da istrčimo tamo. Ne može svi, neko nije nešto dobro obuće, neko, ne znam, nema patike, neko ima papuće, ne mora da trči, neko ima ovo, neko ima... Kaže, malo ih ljudi pošlo. Koliko je pošlo? Oko 314 ljudi. Negdje stoji 316, negdje 312, negdje 319. Razilaze se baš te predaje, tačno koliko je bilo ljudi. Uglavnom, izašli ljudi, to što je malo, kaže, bilo samo dva konjanika muslimanska, bilo oko 80 kamila, i odnosno 70 kamila, 82 muhađira i ovo ostalo ensarije. Izlaze sa poslanikom Muhammedom s.a.v. da jure tu kamilu.
Kamila je prošla, odnosno Kamila, kad kažem Kamila, mislim karavana. Karavana je otišla za Šam, nisu je sreli. I kažu, hajde da je sačekamo kad se vrati. Ebu Sufjan vodi tu karavanu. Ebu Sufjan bio poglavar Mekke tad. Tad im je bio kao gradonačelnik on. Iako i malo ljudi koji su bili, što kažu, glasnogovornici, koji su se možda pitali, senki i tako dalje, ali on je tad bio gradonačelnik faktički Mekke. Ebu Sufjan stoji gdje je bio mnogo, mnogo pronicljiv čovjek. Nije htio karavanu da pusti, tu sa kamilama, da ode ni kilometar, dva, što prvo ne bi poslao čovjeka da ispita kakav je put tamo, šta se dešava, da neko slučajno ne čeka, da nema neko da presretne, da oprezan bio do kraja. I šta se dešava? Kad su se vratili od ozgo, kaže Ebu Sufjan, šalje ljude da ispituju. Muhammed sa svem s druge strane šalje svoje ashabe da ispituju, dokle je stigla karavana. Ebu Sufjan šalje i kaže Ebu Sufjan, dolaze mu ljudi i kažu ti njegovi koji su ispitivali, kažu našli smo tragove medinskih kamila. Kaže šta, kakvi medinski kamila, šta ću ovdje? Kaže, kako ste našli, pazite kako su našli. Doprostite, kaže, izmet od kamila imao spice, koštice od hurmi, spice od hurmi. I kaže, ovo samo jedu medinske kamile, oni imaju dosta hurmi, oni hrane hurmama svoje kamile, ovo su njihove kamile. Bežimo skroz drugim putem. Nisu htjeli tuda da prođu, jer čekamo Muhammed s.a.v., nego idemo drugim putem. A poslao čovjeka koji se zove Ebu Damdame, ta Ebu Damdame da pozove Meku da brani ovu karavanu. Jer velika karavana, veliki metak, veliko bogatstvo. Pa je ovaj Ebu Damdame, kaže, šta je uradio? Negdje stoji da je razbio svome konju nos. Znači udario ga da krvari konj. A on se okrenuo naopako, pa jaše naopako, kad je ušao u Meku i poziva. Kaže, to je značilo katastrofa. To je značilo uzbuna koja ne postoji više uzbuna te. Kad je ušao u Meku, o ljudi, ne date, sve vam propade. Muhammed i njegovi drugovi uzeše vam bogatstvo. Muhammed i njegovi drugovi, kaže, narod se brzo pokupio. 1300 ljudi na brzak iz Mekke. Sa Ebu Džehlom na čelu. Kreću prema Bedru. Kreću prema Bedru. Kaže, u putu do Bedra oni su čuli da je karavana uspjela da pobegne. Karavanu muslimani nisu fatili. Uspjela da pobegne. S drugim putem, faktički, Ebu Sufjan, kao što rekao, nadmudrije u tom trenutku i prešli druge strane. Međutim, kaže, nećemo da se vratimo. Hoćemo da odemo da ljudi vide ko smo mi. Da porazimo Muhammeda, da ga što ga sad za sad slomimo za sva ljuta vremena, da mu više ne padne na pamet ništa da proba. I da nas drugi Arapi ne napadaju, nego da presretnemo to više za sva ljuta vremena. Gotovo. Dok su išli u putu, jedno pleme, kaže, mi nećemo, mi odustajemo. Što? Kaže, naš imetak je spašen, nas rat ne interesuje. 300 ljudi se odvoji, kaže, ode za Meku. Počeše da se i oni međusobno svađuju, da se prepiruju, da se, znači imaju budžehel, ne da, i kaže, vas je strah od Muhammeda, vi ste kukavice, vi niste pravi ljudi, vi niste borci, šta je s vama? Kaže, druga ekipa, odnosno njih 1000, nastavlja put. Allahov poslanik sad ima problem. Koji problem? Muslimani koji su izašli sa Allahovim poslanikom nisu došli da ratuju. Nisu pripremljeni za rat, nisu pripremljeni za sukob. Nego su šta? Došli samo da presretnu karavanu, tu nema mnogo ljudi s kojima treba da se bori, nego da uzmu ono što je završeno i tako dalje. I sad Allahov poslanik hoće da pita svoje drugove, ashabe, koji su tu, jesu li spremni na borbu sa mušnicima Mekke ili nisu. Kako će to uraditi Allahov poslanik? Druga stvar, muslimani ensarije, koji su većina sa Allahovim poslanikom, znači rekli smo vija muhađira, bilo 82. Ovi drugi, svi ensarije, do 314. Kaže, oni su dali ugovor Muhammedu, prisegu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da ga brane u Medini. Dok je u Medini, a kad izađe iz Medine, nije nigdje spomenuto hoće li ga braniti ili neće. Jel, opustim se da razmišlja, oni su mi obećali tamo da me brane. Ja sam ih doveo preko 100 i nešto kilometara ovamo. Da li su spremni ili nisu? Kupi Allahov poslanik oko ljude i kaže, pazite, nije imao potrebu Allahov poslanik s tim, ali hoće da ispita kakvi su ljudi, su spremni ili nisu. O ljudi, dajte mi savjet šta da radimo. Karavana je otišla. Mušrici stižu, odnosno vojska stiže. Jeste li spremni ili niste? Kaže, prvi je Abu Bekr. Allahov poslaniče, mi smo spremni. Kaže, Allahov poslaniče, znam za tebe. Za tebe znam, ti si uvijek spreman. Kažu, ste Omer, Allahov poslaniče, spremni smo. Kaže, i tebe znam. Gledaju ensarije, među njima Sa'd ibn Mu'az.
On im je bio vođa, prije smo ga spomenuli, bio on umru. Gledao on i kaže, Allah poslaniće, ti isto ko da želiš da čuješ od nas, Ensarija, jer ti od muhađira brzo izustavljaš, vidiš da oni hoće. Isto ko da želiš da čuješ od nas, kaže, jeste, to želim, kaže mu lopzik. Hoću da čujem naš ste vi ste većina. Vi ste ti koji ste tamo dali prisegu da mi branite u Medini, ne ovdje. Kaže, Allah poslaniće, mi smo naše, pa ste ovaj jedan istorijski govor, čovjek samo da shvati malo, da upali, što kažu mozak, dovoljno. Kaže, mi smo naše sve rekli. Još kad smo povjerovali da si poslanik, šta drugo sada pričam, hoću, neću, a verujem da si poslanik. Kaže, još onoga trenutka kad smo te prihvatili kao poslanika, povjerovali da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan i jedini, naš gospodar koji te je poslao, mi smo naše sve rekli, Allah poslanić, sad? Allah poslaniće, mi ti nećemo reći ko što su rekli jevreji Musavu alaih salam, idi ti tvoj Bog pa se bite. Tako su rekli jevreji Musavu, idi ti tvoj Bog pa se bite. Nego ćemo ti reći, o Muhammede, kreni gdje god da kreneš. Preko mora, preko brda, mi ćemo za tobom. I sutra ćemo ti pokazati ko smo. Ti do sad nisi imao priliku da vidiš kakvi smo mi borci, kažu. A ja govorim u ime sviju. I svi su prihvatili. Niko nije rekao, nećemo od njih. Nego kad su čuli da im je vođa tako kazao, svi su prihvatili. Allah poslanik počeo tekbira, Allahu ekber, Allahu ekber. I onda Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje kuranske ajete. Kaže, bilo je ljudi koji su željeli nešto drugo, da uzmu karavanu. Allah je želeo nešto drugo, da ponizi mušrike, da završi više tu njihovu zlobu prema islamu i prema muslimanima. Pripreme za borbu, mušici stižu, Allahov poslanik vrši pripreme, pa ćemo ko Bog da inša Allah sutra nastaviti. Selamu alaikum.